Novi Pazar je u oči Bajrama postao ljepši, barem onaj dio u samom centru grada. Bajramske dane naš grad je dočekao sa novih 44 žardinjere. Svakako da svaka pozitivna promjena je vrijedna pohvale, ali ovaj ukrasni detalj centralnog dijela našeg grada trebalo bi da se proširi i na druga mjesta, jer sami centar grada ne čini i cijeli grad. Mišljenja građana su podijeljena. Mnogi su zadovoljni uređenjem grada, međutim ima i onih koji misle da je taj novac preče bilo uložiti na pojedina neophodna sredstva, jer džaba nam žardinjere ako su nam kontejneri puni, a ljudi nezaposleni. Meni lično se ne sviđa uopšte. Preće je bilo, ljudi primje plat, drva će zima, drva da kupi to. Najpreće je rano i ja znam mnogo ljudi koji nisu godinu i pol dana primjeni plat. Pa mogu da kažem da je jako dekorativno, pre svega šaroliko i pruža jedan novi vidik za naše građane, pre svega i za našu opštinu. Sve će mi sviđa lijepo. Ovo je dobro. Sve zavisi do nas građana, da ćemo to umjeti da sačuvamo. A to je za grad i za sve i za strane ko dođe, vidi se nešto da se radi, da je lijepo, čisto, to je dobro. Direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Hivzo Škrijelj nije imao vremena komentarisati razlog i cilj postavljanja žardinjera, kao ni koliko je novca utrošeno za realizaciju ovog projekta. Nesporno je da će postavljanje žardinjera pomoći u regulisanju saobraćaja, tako što pješaci u tom dijelu neće moći da prelaze ulicu van pješačkog prijelaza. Pa što se tiče pešačkog prelaza, mogu da kažem da građani baš i ne poštuju pešački prelaz, tačnije ne prelaze na ona mjesta gdje je to označeno, gdje treba da se prelazi. Tako da mogu da kažem da tu bi trebala već policija da reaguje i da malo obrati pažnju na to, a mogu da kažem da je to u drugim gradovima malo drugačije uređeno prema Zakonu o bezbednosti saobraćaja. Samo prelaz preko ulice, što zabranjuje da se ne prolazi, ima pešački prelaz i to. U svakom slučaju, svaka promjena na bolje je dobrodošla, iako se uvijek trebaju poštovati prioriteti. Nažalost, u ovom trenutku grad Novi Pazar ima ih previše.